Umjetnina iz centra Bihaća koja krasi drevne bedeme Kapetanove kule je reljef koji simbolično prikazuje dugu i bogatu historiju grada. Spomenik je rođendanski poklon kipara Vladimira Herljevića. Reljef je podijeljen u četiri cjeline. Prva prikazuje slobodnu gradsku općinu u srednjem vijeku. Na drugoj je predstavljena odbrana grada i borba protiv turske okupacije. Treća kompozicija podsjeća na narodno-oslobodilačku borbu tokom Drugog svjetskog rata, te se nadovezuje na posljednju cjelinu, koja je spomenik narodnoj pobjedi u Bihaću. Početak reljefa ukrašen je grbom grada Bihaća, ispod kojeg je prikazan grad iz 1260. godine, kada se Bihać prvi put spominje u historijskim dokumentima. Kompozicija reljefa sa gradskih zidina završena je grbom sa prvog zasjedanja Antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Jugoslavije, formiranog kao najviši politički organ narodno-oslobodilačke borbe jugoslavenskih naroda. Reljef uklesan u brački kamen, koji slikovito pripovijeda prošlost Bihaća, postavljen je na 700. godišnjicu grada, 1960. godine. Skulptura je od tada jedan od najprepoznatljivijih simbola Bihaća, koji zajedno sa starim bedemima čuva slavnu prošlost neustrašivih krajišnika.